Beogradska kapija je najmonumentalniji objekat podgrađa sagrađen u 17. veku. Trenutno je u veoma lošem stanju. Poslednje renoviranje bilo je 1992. kada je okrečen samo deo fasade. Eto, četiri strane su prepoznale nešto što je opšti interes kulturni, obnova jedne, nešto što se nekad zvalo mecenarstvo ili zadužbinarstvo. Ovo se ujedno obnavlja i svest o tome da nam je kultura važna i da nam je kultura u stvari najvažnija. I ne postoji nijedan u istoriji ekonomski preporod da nije bilo kulturne renesanse. Iako je o stanju i stepenu oštećenja Beogradske kapije bilo nekoliko izveštaja, napravljen je čak i projekat sanacije, godinama se ništa nije preduzimalo. Za grad Novi Sad je veoma bitno što se radi ovde konkretno o Beogradskoj kapiji, o obnovi Beogradske kapije koja je, ima i itekakvu jasnu i jaku simboliku za grad Novi Sad, pre svega imajući u vidu da simboliše ulazak srpske vojske u Prvom svetskom ratu i oslobođenje grada Novog Sada, odnosno dolazak slobode na ovim prostorima, odnosno u našem gradu. Obnova Beogradske kapije uključuje sanaciju gornjih zona kapije, zaštitu od vlage, obnovu fasada i zidova unutrašnjih prostora, kao i rekonstrukciju kolovoza. Smatramo da u vremenu kada su sredstva izuzetno ograničena, kada ih gotovo nema, samo zajedno možemo uraditi velike poduhvate i velike stvari. Mi ćemo ovakvu saradnju nastaviti i u budućnosti, trudeći se da ono što su osnovna misija, osnovni ciljevi fonda i dalje budu na snazi. Projekat Mesto koje volim, Banka Inteza, pokrenula je u maju prošle godine uz podršku Ministarstva kulture i pomoć neprofitne organizacije Evropa Nostra Srbija, kao i Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Cilj Banke Inteze je da se očuvaju mesta od posebne sentimentalne vrednosti za građane Srbije, kao i podizanje svesti javnosti o značaju kulturno-istorijskog nasleđa i njegove zaštite. Mislim da će to biti tek početak našeg zajedničkog posla, jer ima dosta još lepih mesta, a to su građani pokazali prilikom svog glasanja. I moram priznati da mi je zaista prijelo koliko je odjeka dala ova ideja da se izvrši zaštita spomenika kulture. Rekonstrukciju Beogradske kapije finansiraće svi potpisnici današnjeg sporazuma: Ministarstvo kulture Republike Srbije, Fond za kapitalno ulaganje Vojvodine, Grad Novi Sad i Banka Inteza. Vrednost radova je 38 miliona dinara.